Na početku ću istaći da je po prvi put projekat Dan otvorenih vrata i Summer Job objedinjen i da će biti održan u istom danu. Ovo će biti jedinstvena prilika da ciljna grupa maturanti svih srednjih škola iz Crne Gore izaberu fakultet i bliže se upoznaju sa uslovima upisa i svim relevantnim informacijama, a ujedno i pronađu posao. Značaj projekta je u tome da ćemo sutra imati više od 3000 mladih koji će posjetiti događaj u dvorani Univerzitetskog sportskog kulturnog centra. Sam projekat Dan otvorenih vrata Univerziteta Crne Gore već prve godine opravdao je sva očekivanja. Druga godina organizacije projekta nakon prošlogodišnje koji je dobio najviše ocjene svih posjetilaca i svih učesnika događaja koji je održan u kampusu Univerziteta Crne Gore. Cilj projekta je da olakša maturantima donošenje odluka u upisu određenog fakulteta na način što će na jednom mjestu biti u prilici da se upoznaju sa ponudom svih univerzitetskih jedinica i mogućnostima za razmjenu i stipendiju stranih država. Maturanti će biti u prilici da se upoznaju sa servisima i centrima Univerziteta Crne Gore, studentskim organizacijama i svim mogućnostima koje nudi studiranje na najstarijoj, najbrojnijoj i ustanovi koja je najbolje pozicionirana ustanova visokog obrazovanja u našoj državi na svim referentnim listama. A sada poručujem maturantima i šaljem poruku da naprave pravi izbor i postanu dio porodice koja broji od više od 20.000 studenata. Što se tiče sajma sezonskog zapošljavanja, odnosno Summer Job 2019, projekat koji ima za cilj da olakša studentima i maturantima pronalaženje sezonskog posla, jer će na sajmu Podgorici u Kotoru se pojaviti u više 50 poslodavaca. Projekat je značajan jer se zapošljavaju mladi iz naše države i to svake godine više od 500 studenata i maturanata koji dobiju priliku kod poslodavca koji učestvuju na sajmu. Projekat daje doprinos u smanjenju angažovanja stranaca na sezonskim poslovima u Crnoj Gori. Također, projekat daje mogućnost studentima i maturantima da zarade tokom ljetnjih mjeseci i projekat koji traje 12 godina, to je potvrda njegove uspješnosti i pozitivnih efekata. Na kraju, zahvalit ću se Univerzitetu Crne Gore, Karijernom centru Univerziteta Crne Gore i resornim ministarstvima koji su dali podršku u realizaciji ova dva važna projekta.